Lagano i tiho, baš kako je i živeo. Sinoć nas je napustio Jovan Jovanović Kivica, jedan od dojejena Pirotske gimnazije, čuveni profesor i nekadašnji uspešan direktor naše škole. Jedan od onih ljudi za koje nikada ne bismo pomislili da mogu da odu. Jedan od onih piroćanaca koji su uvek tu, koje svakodnevno srećemo u gradu, na Keju, u našoj gimnaziji. Skroman, a dostojanstven, Vrhunski matematičar, izuzetan pedagog, zaljubljenik u književnost i muziku, pravi intelektualac. Rođen je 1933. godine u Pirotu. Završio je prirodno matematički fakultet grupa za matematiku u Beogradu. Radio je u gimnaziji Stevan Sremac u Nišu, u ekonomskoj školi u Pirotu, a od 1967. godine profesor je gimnazije u Pirotu. Dužnost direktora škole obavljao je od 1988. do 1998. godine. Matematičar i pedagog do posljednjeg dana svog života učenicima je pružao ozbiljna znanja i svoje oblasti i uvek poštovao njihovu ličnost. U izveštajima različitih prosvetnih savjetnika uvek je bilo zabeleženo da je odličan matematičar, vrstan pedagog i da u svom vaspitnom radu postiže izuzetne i vrhunske rezultate. Njegova profesorka Krila iznedrila su mnogi generacije džaka. Predavao je matematiku, ali učio i o opštoj kulturi, umetnosti i životu. Od njegovih nekadašnjih učenika 22 je završilo matematiku i danas rade kao uspešni profesori u školama i na fakultetima. Osnivač je škole mladih matematičara u našem gradu, a društvo matematičara i fizičara Srbije više puta ga je nagrađivalo diplomom i poveljom za doprinos popularizaciji matematičkih nauka, organizaciji i sprovođenju takmičenja iz matematike. Kao direktor gimnazije, uspešno je radio na unapređenju nastave i vaspitnog rada, a u rukovodjenju školom nastojao je da motiviše, organizuje i pruži primer. U vreme njegovog mandata škola je postigla velike uspehe i dobila nekoliko značajnih priznanja. Za rezultate postignute u prosvetnom radu dobitnik je prvomajske nagrade rada 1981. godine, a sa aktivom profesora matematike dobio je 8. septembarsku nagradu Skupštine opštine Pirot. Nosilac je i ordena sa srebrnim vencem 1981. godine. Dragi profesori i direktore, škola će vas pamtiti kao mudrog čoveka, humanog, plemenitog i dobrog, kao čoveka slobodnog duha, široke kulture, od koga smo svi i posle vašeg odlaska u penziju učili o zakonitostima matematike, o književnosti i o muzici koju ste toliko voleli. Nedostajeće nam vaše duhovite, a umne dosetke na susretima penzionera u školi, lepe želje i poruke koje smo od vas dobijali na Savindan, intelektualni razgovori i saveti uprkos godinama koje ste imali. U sećenju svih koji smo radili i sarađivali sa vama, ostajete kao jedan od simbola našeg rada po svojim osobinama i kvalitetima koji su vas krasili, a gimnazija Pirot ostaje zaovek ponosna što je u svojim holovima i učionicama imala takvog stručnjaka, eruditu, humanistu i intelektualca. Radni i učenički kolektiv gimnazije Pirot.